Bez obrazovanja na maternjem jeziku, Bošnjaci u Srbiji mogli bi doživjeti stapanje sa identitetom većinskog naroda, od koga bi ih jedino razlikovala imena i religijska pripadnost, kaže profesor dr. Sead Šemsović sa Filozofskog fakulteta u Sarajevu. To obrazovanje zapravo ne poništava ona znanja o srpskoj historiji. Ne poništava ona znanja o srpskoj kulturi, o srpskoj tradiciji. Dakle, onaj ko završi manjinski koncept obrazovanja na bosanskom jeziku, on ima 70% srpske historije, 30% bošnjačke historije, 70% srpskog muzičkog razumijevanja, 30% bošnjačkog. Isto tako i u likovnoj umjetnosti. A jezik i književnost bit će koncipirani i uobličeni u skladu sa bosanskim jezikom i bošnjačkom književnošću. Poštovanje prava nacionalnih manjina na obrazovanje na maternjem jeziku zahtjev je i koji Evropska unija postavlja pred svoje buduće članice. Zato su i Bošnjaci, dakle preko svog najznačajnijeg ili najvišeg predstavničkog tijela, kako je Bošnjačko nacionalno vijeće, uspjeli da dobiju do danas preko 250 udžbenika. Da svake godine postoji negdje oko 17.000 djece koja su unutar obrazovanja na bosanskom jeziku u okviru predškolskog, prvog ciklusa osnovne škole, drugog ciklusa osnovne škole, kroz srednju školu. Dakle, da je to sada već jedan sasvim zaokružen sistem gdje smo već uobličili ishode i standarde obrazovanja, gdje smo dobili već treću generaciju malih maturanata nakon osmog razreda osnovne škole, gdje je u pripremi državna matura na bosanskom jeziku, gdje je u pripremi stručno usavršavanje nastavnika za iz hemije, fizike, biologije, matematike, geografije, o poznavanju bosanskog jezika. Koncept obrazovanja na jezicima nacionalnih manjina doprinosi očuvanju njihove posebnosti. Što više budemo znali o vlastitim posebnostima, mi ćemo sami sebe više cijeniti, sami sebe više vrednovati i razumijevati koliko je bolje upoznato sadašnje dijete koje je završilo malu maturu na bosanskom i upisalo gimnaziju na bosanskom, nego što su to njegovi roditelji ili njegovi djedovi i nane. Dakle, jer ono poznaje historijski razvoj svog naroda, poznaje historijski razvoj svoje književnosti, poznaje ono šta je ono, dakle, a ne samo da poznaje historijat i razvoj većinskog naroda. U Prijepoljskoj opštini cjelokupnu nastavu na bosanskom jeziku do sada je uvela samo osnovna škola Svetozar Marković u Brodarevu.